Samo u prvih nekoliko minuta do rezultata 5-4 za gošće moglo se pomisliti da će ova utakmica biti neizvjesna, ali tada rukometašice borca mijenjaju odbranu i u nastavku utakmice preokreću rezultat, da bi do kraja prvog poluvremena počela da funkcioniše i polukontra, tako da je nakon prvog perioda na semaforu pisalo borac 18, Knežopuljka 8. Ni u nastavku utakmice gošće nisu mogle da nametnu svoj stil igre, recimo da u prvih 11 minuta nisu uspjele čak ni da postignu pogodak, što domaće rukometašice koriste, da svoju prednost dignu na nedostižnih plus 18. Ni tada nisu popuštale iza branice trenera Unčanina. Nastavile su u svom ritmu i utakmica je završena rezultatom 37-15. U domaćem sastavu najefikasnija je bila Anđela Stojanović, koja je postigla 12 golova u 100% učinak u šutu. Veoma dobre role u napadu su pružile i Božana Ćutković sa 7 i Dajana Ignjatović sa 6 postignutih golova. Borac je na golu imao veoma raspoložene golmane koji su odbranili čak 17 šuteva, od toga Dragana Vukosavljević je zadržala 10 lopti. Po završenom meču, zadovoljstvo u domaćem sastavu koji je odigrao veoma dobru odbranu i to je pomoglo da i u napadu lakše dolaze do gola protivnika. Dobili su zadatak da ne prime više od 15 golova, što je na kraju i rezultiralo. Znači u prvih 4-5 minuta primili smo 5 golova i poslije toga je odbrana počela puno bolje da funkcioniše, tako da je onda rezultat išao sam po sebi. Što je najbitnije, ispoštovali smo dogovor iz slačionice da se igra dobra odbrana, jaka, a iz te odbrane naravno da će brzi napad i laki golovi. Malo smo u početku stvarno nespretno, to je više želja bila i to, ali smo ispravili kako je utakmica odmicala. Na 6 mečeva drugog kola dvije gostujuće ekipe uspjele su da ostvare pobjede, dok su u ostalim mečevima domaćini bili uspješniji. Na čelu tabele sa maksimalnim učinkom se nalaze Hadžić i Grude i Krivaja, a od 4. do 9. mjesta slijedi grupa od 6 timova, među kojima su i Banjalučke Osice. U naredna dva kola iza branice trenera Unčanina idu na dva neugodna gostovanja. Prvo ih očekuje duel u Brčkom sa ekipom Jedinstva, a potom i derbi sa aktuelnim šampionima, ekipom Gruda.